sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić izjavio da se od danas odlukom Skupštine Beograda zabranjuje emitovanje muzike u baštama ugostiteljskih objekata na teritoriji grada Beograda radnim danima posle 22 časa, a petkom i subotom posle 23 sata. Ta odluka, kako je on rekao, neće važiti za ugostiteljske objekte na Skadarliji, Adi Ciganliji i na priobalju Save i Dunava, jer će se na njih primjenjivati novi zakon o buci koji je u proceduri. Svaki komunalni policajac imaće merač buke i moći će da zatvori objekat ili naredi obustavljanje emitovanja, a kazne će biti rigorozne, rekao je Vesić. Nadležni su juče u Beogradu obišli sve ugostiteljske objekte koji emituju muziku i upozorili ih, jer kako je rekao Vesić, niko nema pravo da maltretira obične ljude.